Dobro veče, pratite vesti, ja sam Svetlana Vuković, a ovo su najvažnije informacije. Tri godine od katastrofalnih poplava u Čačku. Uloženi milioni u sanaciju šteta, procenjenih na blizu 2 milijarde. Verujte, uvijek se strahuje. Kao prvo ove kiše, sad ove majske ponovo i onda verovatno taj strah u nama mnogo veći nego što bi trebao. Izgradnja bedema na Bjelici biće završena po planu, uprkos nepovoljnim vremenskim prilikama. Otvorena međunarodna naučno-stručna konferencija povodom dana Tehničke škole u Požegi. Festival Pivo, Rok i Čačak ove godine na Gradskom trgu. Nastupaju Van Gogh, Neverne bebe, Dejan Cukić. U većem delu Srbije sutra toplo i pretežno sunčano, mogući i kratkotrajni pljuskovi, u Čačku do 23 stepena. Pre tri godine, 14. maja, više stotina domaćinstava, javnih i privrednih objekata i hektari zemljišta u čačanskim mestima Preljina, Preljinska Baluga i Konjevići poplavljeno je posle probijanja nasipa na reci Čemernici. Nevreme i nabujale reke i potoci načinili su štetu koja je u ukupnom iznosu procenjena na 1,7 milijardi dinara. Jedno od najoštećenijih bilo je domaćinstvo Violeta Jovanović u Konjevićima, koju smo danas posetili. Ove slike katastrofalnih poplava iz maja 2014. godine duboko su urezane u pamćenje meštana, koji su tada izgubili gotovo sve što su decenijama stvarali. Među njima je i Violeta Jovanović iz Konjevića, koja svedoči da građani i danas, tri godine posle, sa zebnjom dočekuju i ispraćaju svaku kišu i redovno izlaze na bedem reke Čemernice da se uvere u njen vodostaj. 3 metra je bilo 2014. 2,5 metra je bilo 2016. Tako da to za tih nepunih, da kažem, dve godine nije moglo da se iscedi, to je da se isuše i blokovi i malter, mada je to sve obijano 2014. rađeno iznova, ali uzaludka je ta voda naknadno ponovo, što kažu, doprinela toj vlazi. Tu treba vremena da se to isuši, bez obzira, ja mislim, najmanje par godina da treba da bi se isušile te i cigla i blokovi i sve. I zato kažem, još uvijek imamo tu neku vlagu unutra i s vremena na vreme osetite taj neki miris. Zahvaljujući sredstvima koje je izdvojila država i brojnim donatorima, kao i Evropskoj uniji, većina objekata je sanirana, ali su posledice te katastrofe vidljive i danas. Ima tu još nekih stvari, još da se sanira, nije moglo sve da se postigne, ima dosta i vlage koja još uvek probija, što kažu, kroz malter, kroz taj deo kolora i ostalo. Jedin del smo sanirali, ali verujte, uvek se strahuje. Kao prvo ove kiše, sad ove majske ponovo, i onda verovatno taj strah u nama mnogo veći nego što bi trebao. Prema rečima Violete Jovanović, prisutna je bojazan od daljeg ulaganja u obnovu domaćinstava, jer smatra da još uvek nisu u potpunosti zaštićeni od reke. Zadovoljna je koliko su joj pomogli država, donatori i Evropska unija. Mi smo od države dobili 250.000 da saniramo tu neku štetu i što se tiče, dobili smo sada u ovome krugu od danske organizacije, dobili smo nešto bele tehnike, to jest, ja sam dobila mašinu i frižider. Sad imalo je kuće koje su dobili komplet, belu tehniku i nameštaj, ali kažem, eto, 250.000 smo dobili od države, mada, mislim, to nikad nije dovoljno da bi se sve saniralo, sve uradilo, ali znači. Podsjetimo, ukupna procenjena šteta na stambenim objektima od poplave iznosila je oko 140 miliona dinara, a država je za sanaciju platila 91 milion dinara. Procenjena šteta na privrednim i javnim objektima iznosila je po 25 miliona dinara, infrastrukturi 120, privredi 600, a poljoprivredi 800 miliona dinara. A povodom tri godine od majskih poplava sa opštenjem za javnost, danas se oglasilo Udruženje građana poplavljenih 1965. i 2014. U saopštenju navode da, kao svedoci poplave koja se desila 2014. i nove pretnje 2016. godine, građani Ljubičkeja žele da na današnji dan podsete sve da i posle tri godine od izlivanja kanala i plavljanja Ljubičkeja svi problemi koji su doveli do katastrofe nisu rešeni, iako na njih ukazuju od 2010. godine.
Suština svakog velikog projekta je u tome koliko je on važan za svakodnevni život običnog građanina, tako i projekat revitalizacije kanala Parmenac-Katrga neprocenjivo bitan za život svih građana koji žive u njegovoj neposrednoj blizini. Kao svedoci poplave koja se desila 2014. i nove pretnje 2016. mi građani Ljubičkeja koji smo to osetili na svojoj koži želimo da na današnji dan podsjetimo sve da i posle 3 godine od izlivanja kanala i plavljenja Ljubičkeja svi problemi koji su doveli do katastrofe nisu rešeni, iako mi na njih ukazujemo 2010. godine. Upozorava se u saopštenju za javnost i dodaje. Istine radi dolaskom nove gradske vlasti, naš problem je dobio na važnosti i neke stvari su pokrenute sa mrtve tačke. Ono što stvara nemir i pored obećanja gradske vlasti da se počinje sa trajnim rešavanjem problema je činjenica da smo prethodnih godina izigrani i izmanipulisani od strane resorne ministarke koja je tvrdila da su sredstva za ovu namenu obezbeđena i čak precizirala vreme početka radova. Od tada je prošlo 2 godine i ništa. Ne kaže naš narod za džabe, koga zmija ujede, taj se i guštera plaši. Ali sve ima svoje. Zbog svog rada ili možda nerada, pomenuta ministarka je bivša, nova vlast je izabrana da ispravi greške prethodnika. Kao lojalni građani više puta prevareni držimo za reč aktualnu vlast koja nam je dala obećanje o početku za zacevljivanje kanala Parmenac-Katrga na Ljubičkeju u ovoj 2017. godini. U nadi da sledeću godišnicu nećemo dočekati sa istim ili, ne daj Bože, većim problemima, zaključuje se u saopštenju za javnost udruženja građana poplavljenih 1965. i 2014. Zahvaljujući sredstvima koje je izdvojila država, brojnim donatorima kao i lokalnoj samoupravi, u protekle 3 godine u Čačku je dosta urađeno na saniranju štete od poplave iz 2014. ali i 2016. godine, izjavio je za našu televiziju gradonačelnik Čačka Milun Todorović. On podsjeća da je krajem prošle godine sa rukovodstvom javno vodoprivrednog preduzeća Srbija vode usaglašen plan o aktivnostima u 2017. Prioriteti su kanal za navodnjavanje bedema Parmenac Lupa, obala Zapadne Morave u Zablaću i duž trim staze do Parmenca uz ojačanje krune nasipa na Ljubičkoj strani. Urađena je sanacija korita reke Čemernice od donacije vlade Japana u iznosu od 40 miliona dinara. Sanacija je urađena u dužini od 5 kilometara, a bedem je podignut za 1 metar. Izvršeno je i nadvišenje nasipa od Živanića mosta ka sifonu na oba nasipa po pola metra. Sanirana je u dobrom delu Čemernica u toku od mosta sa Konjevićima uzvodno i nizvodno. Ostaje u ovoj godini, završimo taj drugi deo do uliva u samu Moravu. Radimo sve, također sa Srbije vodama. Imamo poseban tim koji smo opredelili za taj deo da se povisi, nadvisi taj bedem. Pogotovo ne prihvatni bedem ka samim Konjevićima koji je u Preljini, ali do nivoa mosta. Preko nivoa mosta ne vredi ništa dizati taj bedem, to je negde 60 cm visine. Svesni smo, kao što su svesni svi ostali, da izgradnjom autoputa se smanjio taj koridor prihvata uopšte Pristaničkog polja i Preljinskog polja kada voda više ne može u toj površini da se razlije, već dolazi odmah u korito reke i pravi te bujične vode. Na dobrom putu smo da ove godine bude urađena i prva faza obnove kanala za navodnjavanje Parmenac-Katrga, pre svega u delu koji prolazi kroz Prijevor, Trbušane i gradsko naselje Ljubičkej, navodi Todorović. Kao što znate, prošle godine grad Čačak je uradio čišćenje kanala Parmenac-Katrga. Popravili smo stavili u funkciju dve zaustavne brane koje su veoma važne. Onda imamo još dve faze, to je ona faza koja je najkompleksnija, rekao bih, kroz naseljeno mesto Ljubić i Ljubić polje i zadnja faza od Konjevića do same Katrge koja takođe obuhvata koridor novog autoputa Preljina Pojate koji je veoma suzio tu mogućnost uopšte zasada za navodnjavanje. Dakle, vidjet ćemo za tu drugu i treću fazu. Ubeđen sam da ćemo ove godine ući u prvu fazu realizacije tog projekta. To je veoma važno takođe od elementarnih i kao zaštitu od elementarnih nepogoda poplava. Kanal Katrga Parmenac jeste iz Abu Dhabi fonda, sredstva su već raspoloživa, dakle mi najozbiljnije ulazimo u tu prvu fazu, sve dozvole imamo sve moguće saglasnosti Srbija voda i republičkih organa. Prema rečima gradonačelnika, ove godine će biti rešena još jedna krizna tačka na Zapadnoj Moravi kod hale košarkaškog kluba Borac, a iznalaze se i rešenje za obalu u Zablaću. Ove godine ćemo sigurno uraditi zaštiti bedem
armirnog betona za Borčevu halu, da ne moramo uvek te džakove da nosimo i da to nije neka velika investicija. Sa Srbija vodama imamo stalnu komunikaciju, imamo zajedničku radnu grupu koja radi na svim ovim projektima i imamo veliki zaista problem sa zablaćem, vapom i tim delom, negde oko 900 hektara je te godine voda odnela zemljišta, plodnog zemljišta. To je jedna velika skupa investicija, pokušavaju Srbije vode da obezbede jedan kredit s polja. Todorović je naveo da su prošle godine počeli radovi na uređenju korita Zapadne Morave u Ovčar Banji. Osim kanala Parmenac-Katrga u dužini od preko 20 km, očišćen je i sifon od 300 metara ispod ulice Milenko Nikšić, što je grad finansirao za 2,5 miliona dinara. Kancelarija za javno ulaganje finansirala je sa 16 miliona dinara izgradnju kišne kanalizacije u mesnoj zajednici Lugovi. U međuvremenu potpisan je i protokol o saradnji gradova i opštine u slivu Zapadne Morave, a razmišlja se i o drugim načinima obezbeđivanja sredstava za saniranje šteta od elementarnih nepogoda, kao što je reosiguranje u kompaniji Evropa Re. Na Plavom mostu kod hale nedavno je instalirana automatska hidrološka stanica, čiji su podaci sada dostupni na sajtu Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Formirana je civilna zaštita, uvećeno je izdvajanje za vodotokove drugog reda sa 6 u 2016. na 10 miliona u 2017. godini. Uprkos nepovoljnim vremenskim prilikama, izgradnja bedema pored reke Bjelice u Lučanima biće završena kako je planirano, poručeno je sa sastanka predstavnika opštine Lučani, Srbija voda i Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima. Posebno je skrenuta pažnja na bezbednost učesnika u saobraćaju u neposrednoj blizini gradilišta. Iako u proteklom periodu vremenske prilike nisu bile naklonjene izvođaču radova, obim i dinamika planiranih poslova bit će ispoštovani. Ističe glavni inženjer Srbija voda na ovom projektu, Zvonimir Kocić. Obzirom da nam sledi period koji je daleko bolji vremenski uslovi, očekujemo ipak bolje uslove za izvođenje radova, tako da sam siguran da će taj obim radova koji je predviđen po nekoj dinamici biti ispoštovan. Kolege koji su bili prisutni sastanku su kolege iz Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima, koji su po zaključku vlade takođe dobili obavezu neku vrstu kontrole obima i kvaliteta izvršenja ovih radova. To je inače posao koji mi u saradnji s njima odvijamo. Nije to nikakva ekstra kontrola. Jednostavno, to je nešto što omogućava da ovaj objekat bude kvalitetno i efikasno izveden u onome po zaključku vlade. Na sastanku je posebno skrenuta pažnja na bezbednost učesnika u saobraćaju u neposrednoj blizini gradilišta. Pre svega govorimo o ovom putu koji je od pravca Čačka ka Požegi, ispred tunela, gde zaista postoji veliki rizik. Srbija vode, izvođač su preduzeli sve ono što je propisano na aktima nadležnih institucija, međutim to nije dovoljno. U principu je potrebna kontrola bezbednosti saobraćaja od strane samih učesnika saobraćaja, a ne onoga koje je trenutno definisano u ovom aktu. Izvođač je imao obavezu da postavi signalizaciju, mi to pratimo, znači kontrolisali, to nije dovoljno. Zaista postoji rizik, evo ću iskoristiti ovu priliku da skrenem pažnju, mi ćemo svakako uputiti goreće akte da ljudi koji su nadležni ipak urade sve što je potrebno radi bezbednosti. S obzirom da je ovo izuzetno težak i zahtjevan posao, prema rečima predsjednice opštine Vesne Stambolić, pojavili su se i problemi koje treba u hodu rešavati. Radi se o izmeštanju cevovoda za gas u dužini od 400 metara, što je za opštinu Lučani predstavljalo veliki izdatak. Uz izuzetnu zahvalnost koju puta moram da naglasim, Ministarstvo energetike, prvenstveno gospodinu ministru Antiću i njegovom saradniku gospodinu Zoranu Dragićeviću, koji su imali sluha i razumevanje za naše molbe da posreduju između kompanije Jugoros Gas i njihovog direktora gospodina Muratova i opštine Lučani. I ja sa zadovoljstvom mogu da kažem i da opet beskrajnu zahvalnost odam i priznanje i samom gospodinu Muratovu koji je odvojio vreme da sasluša molbe opštine Lučani i njegovom stručnom timu koji su uradili sve da nam izađe u susret. Kaže da je ova pomoć u milionskim iznosima i da će Jugoros Gas finansirati kako izradu projekta, tako i radove na izmeštanju cevovoda i stručni nadzor. Ono što će opština Lučani snositi, to je iskop, odnosno zemljani radovi za postavljanje cevovoda i prevoz betonskih elemenata koji su potrebni za taj posao iz Čačka. Tako da
ušteda i ministarstvu, odnosno budžetu koji je vlada opredelila i budžetu opštine Lučani. I kažem još jednom, bezgranična zahvalnost i ministarstvu, odnosno ministru koji je posredovao i naravno Jugorosgasu koji je pokazao izuzetno razumevanje i spremnost da nam i financijski i stručno pomogne u rešavanju ovog veoma važnog problema. Ističe da su prevaziđeni problemi sa magistralnim cevovodom Rzav, koji se jednim delom nalazi na trasi Bedema. Na sastanku je rečeno da je naloženo i drugim članovima konzorcijuma da se uključe u radove, i to na potoku Spilo i podizanju betonskog zida pored preduzeća Milan Blagović Namenska. Inače, opština Lučani nalazi se na listi prioriteta vlade Srbije za izradu planova za odbranu od poplava. Izradu planova finansiraće vlada Republike Srbije. Povodom Dana tehničke škole Požega danas je u sali Požeškog kulturnog centra otvorena naučno-stručna konferencija. Učesnici konferencije su profesori iz Nemačke, Slovenije, Crne Gore, Republike Srpske, ali i mnogih gradova Srbije. Konferencija traje dva dana i po njenom završetku preko 30 stručnih radova biće objavljeno u pratećem dokumentu Zborniku. Jubilej vredan pažnje, odnosno 115. rođendan u Tehničkoj školi Požega, ove godine su odlučili da obeleže na drugačiji način nego prethodnih godina. I to organizacijom naučno-stručne konferencije sa međunarodnim učesnicima pod nazivom Primjena novih tehnologija i ideja u inženjerskom školskom obrazovanju. Sve sa ciljem da kroz primere dobre prakse koje ćemo danas čuti, pokušamo da unapredimo postojeći kvalitet obrazovanja u srednjim stručnim školama. Od ideje, od trenutka kada smo počeli da pričamo da postoji mogućnost da organizujemo tu konferenciju do danas, prošlo je poprilično vremena. Prošlo je, mogu vam reći, i više od godinu dana. Podrška i pomoć u organizaciji ove konferencije stigla je sa mnogih strana. Prvenstveno od strane Ministarstva prosvete, Školske uprave Užice, Lokalne samouprave, Požeških privrednika i Nemačke organizacije za međunarodnu saradnju GIZ. Učesnici dvodnevne konferencije su profesori i prezenteri iz Nemačke, Slovenije, Crne Gore, Republike Srpske, ali i iz mnogih gradova Srbije, kako sa Fakulteta tehničkih nauka, tako i srednje škola. Značajnu podršku svome radu tehnička škola dobija od Lokalne samouprave. Posebno mi je zadovoljstvo također da konstatujem da opština Požega poslednjih godina prema našim procenama iznalazi optimalan model pomoći i saradnje sa osnovnim i srednjim školama i da predstavlja paradigmu uspešne saradnje u oblasti osnovnog i srednjeg obrazovanja. Posebno mi je zadovoljstvo također da konstatujem i posebno smo ponosni na ovu činjenicu da je tehnička škola u Požegi među prvima u Srbiji prepoznala, odnosno kandidovala ideju dualnog obrazovanja i da je među prvima operacionalizovala ovu ideju u praksi. U ime Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja konferenciju otvorio pomoćnik ministra Aleksandar Pajić. 115 godina je jubilej gde je redak slučaj u Srbiji da zanatstvo u malim sredinama kao što je Požega je počelo da se razvija preko obrazovnog sistema tih davnih godina i sve do danas obrazovanje je uticalo na razvoj privrede ovog kraja. Velika spona između tehničke škole u Požegi i privrede, nacionalne službe za zapošljavanje, lokalne samouprave je osnov za dobar i kvalitetan rezultat. Dve osnovne i tri srednje škole u Požegi daju svoj doprinos boljem i kvalitetnijem obrazovanju u Republici Srbije, istakao je Pajić. Kaže da je konferencija dobar način da se razmeni iskustva njenih učesnika, ali doprinosi i povezivanju sa privredom. Nakon otvaranja počeo rad konferencije i to prezentacijom stručnih radova, koji će biti objavljeni u pratećem dokumentu Zborniku. Pomozi da porastu dobri ljudi, pokaži deci human budi. Slogan je akcije dobrovoljnog davanja krvi, koju je organizovala preventivna služba i sindikat predškolske ustanove Moje detinjstvo u saradnji sa Crvenim krstom Čačak, a povodom obeležavanja Međunarodnog dana porodice. Povodom obeležavanja Međunarodnog dana porodice u prostorijama vrtića Mali kapetan održana je akcija dobrovoljnog davanja krvi, koju je organizovala preventivna služba i sindikat predškolske ustanove Moje detinjstvo u saradnji sa Crvenim krstom Čačak. Ova akcija je planirana na godišnjem nivou.
Pre dve godine je slična akcija održana u ovoj predškolskoj ustanovi, bila je izuzetno uspešna, tako da se nadam da će i danas biti uspešna akcija. Inače, trenutno nedostaju negativne krvne grupe u Čačanskoj bolnici, a ova akcija će doprineti popunjavanju zaliha. U akciji su učestvovali i roditelji, zaposleni i ljudi dobre volje. Prvi put dajem krv, pošto sam pre par dana postao punoletan. Motivacija da dajem krv jeste to što prvo što možemo spasiti način život. Ne znam, mislim, jednostavno bolje se osjeća čoveka da nekom mi pomogne i jednostavno imam potrebu za time. Ovo je sad peti put u Nove Kišce. Ranije sam davala, ne znam nije, ali sad pet puta u zadnjih dve godine. Dan porodice obeležava se od 1993. godine kako bi se istakao značaj porodice i negovale porodične vrednosti i međugeneracijska solidarnost. U ovoj ustanovi se trude da sačuvaju porodicu kao osnovnu ćeliju društva sa vrednostima kao što su ljubav, tolerancija i humanost. Vaspitači, prosvetni radnici i roditelji su modeli ponašanja koje slede najmlađi. Mi koji radimo sa decom predškolskog uzrasta znamo koliko je njima bitno da uče iz očiglednog primjera, da uče dakle, od svojih roditelja, od svojih vaspitača, od ljudi iz svoje neposredne okoline i ovo je bio način da mi njima na očiglednom primjeru pokažemo šta znači biti human. Na nama odraslima, na nama kako prosvetnim radnicima, tako roditeljima i svim odraslima koji učestvujemo u vaspitanju dece je zadatak da tu porodicu sa njenim normalnim vrednostima, sistemom vrednosti sačuvamo u ovom vremenu. Rekli su mu da je humanost kad neko ne očekuje vašu pomoć i da mu pomažeš. A jesi li ti nekada nekome pomogla? Jesam. Kako to radiš? Pa kad neko padne, ja mu pomognem, donesem moj neki sprej koji je protiv bola. U akciji dobrovoljnog davanja krvi, koje je organizovano u predškolskoj ustanovi Mali Kapetan, 2015. godine prikupljeno je 39 jedinica krvi. Ovoga puta organizatori su akciju ocenili kao jako dobru, a iz Crvenog krsta pozivaju sugrađane da učestvuju u sličnim akcijama, jer naše malo nekome znači celi život. Gledate vesti, u nastavku vam donosimo i ove priče. Suvenirnice na trgu u Gornjem Milanovcu dobro rešenje za promociju umetničkih i turističkih potencijala opštine. Gradonačelnik Čačka primio pionirsku selekciju od bojkaškog kluba Borac, koja je osvojila treće mesto na finalnom turniru Prvenstva Srbije. Tri kompletno opremljene drvene prodajne suvenirnice na trgu u Gornjem Milanovcu bile su privremeno postavljene zbog Dana grada, ali su se brzo pokazale kao korisno dugoročnije rešenje za promociju umetničkih i turističkih potencijala opštine. I danas u jednoj učenici ekonomske škole volonterski obavljaju nastavnu praksu, dok u dve likovni umetnici izlažu i prodaju slike i rukotvorine. Osim uređenih zelenih površina, popravljenih ulica i potencijala poslovnih saradnji sklopljenih na nivou političkih delegacija, Milanovčanima je nakon novogodišnje proslave Dana grada ostao i zanimljiv detalj na gradskom trgu koji svakodnevno privlači pažnju. Tri prodajna mesta za suvenire, umetničke slike i tradicionalne rukotvorine polako postaje stalno mesto okupljanja na Korzovu. Takav koncept prezentacije duha grada u mnogim varošima nije ništa novo, ali u Milanovcu će po svemu sudeći prvi put dugoročno zaživeti. Koliko ja imam informaciju, trebalo bi u narednom periodu da se nabavi još nekih 8 kućica. Da li će one biti za tu namjenu ili za nešto drugo, stvarno ovog momenta ja ne znam, ali u svakom slučaju se ušlo u nabavku i to će biti realizovano. Kućice su sada u opštinskom vlasništvu. Date su bez nadoknade na korišćenje turističkoj organizaciji grada, muzeju, kulturnom centru i likovnim umetnicima. A što je interesantno, to sad dolaze i oni koji nikada ništa nisu videli i bar pitaju šta je ovo i onda znači, došli u kontakt, nešto su naučili. Na prodajnom mestu turističke organizacije su đaci srednje ekonomske škole koji su ovu priliku iskoristili da obave obaveznu praktičnu nastavu iz oblasti trgovine.
Mi smo sa profesorkom Snežanom Rašić-Kasapović došli u saradnju. Mislim, ona nam je profesorka i ponudila nam je da uđemo u tu neku sekciju koja je bila kada je bio dan opštine i pitala nas da jedan dan dođemo ovdje da radimo jer ništa nije bilo sigurno da li će biti za stalno. Mi smo prihvatili, bilo nam je zanimljivo. Mislim, još smo mladi, imamo 17 godina. Došli smo ovdje i iskreno u kontaktu smo sa ljudima što je onako bilo najzanimljivije da upoznamo nešto novo i vidimo i naučimo. Najviše i dolaze ljudi koji ne žive u Milanovcu jer do sad nismo imali tako nešto da ponudimo ljudima iz inostranstva, ali eto, sad se pružila prilika. Direktor turističke organizacije Gornjeg Milanovca Desimir Ćelasan najavljuje proširivanje prodajno-izložbenog prostora i uvođenje infocentra na mestu sadašnje male galerije kulturnog centra. Najverovatnije će ta galerija i prostor koji je potreban kulturnom centru biti iskorišćen prostor u novootvorenom domu kulture koji bi trebalo upotpuniti takvim sadržajima. I to je osnovna ideja da ujedno oni imaju, dobiju bolji i veći prostor, a da mi iskoristimo ovaj prostor koji bi ostao upražen u toj varijanti. Za sada, turisti iz Srbije i inostranstva na tri autentična prodajna mesta na trgu moći će da pazare umetnine, rukotvorine, publikacije, vodiče i suvenire iz rudničko-takovskog kraja tokom cele godine, radnim danima i vikendom do 20 sati, pod uslovom naravno da vremenske prilike to dozvole. Festival priča, pivo, rok i čačak se nastavlja. Velika gradska manifestacija ove godine biće održana od 15. do 17. juna na Gradskom trgu. Nosioci programa na ovogodišnjem festivalu su Neverne bebe, Van Gogh, Dejan Cukić i Spori Ritem Band, dok će na mini gitarijadi nastupati Bjesovi. Neverne bebe, Van Gogh i Dejan Cukić i Spori Ritem Band bit će muzičke zvezde ovogodišnje priče 15. i 16. juna. Dok će Bjesovi nastupiti 17. juna na mini gitarijadi koju organizuje Dom kulture u Čačku. To je najavljeno danas na konferenciji za novinare od strane samih organizatora festivala, udruženja građana priča, lokalne samouprave, turističke organizacije Čačka i Doma kulture. Što se tiče same priče, nastavljamo promociju urbanog rock festivala u gradu, gdje ćemo akcenat ove godine, pored promocije mladih čačanskih bendova, staviti na rock karnevalu. To smo prosto poželjeli malo da bi se odvojili i izdvojili u ponudi u odnosu na ostale gradove u okruženju koji organizuju slične festivale, ali mi smo znači, akcentovali pored mladih muzičara koji će dobiti scenu da nastupe na pozornici i da napravimo jedan defile mladosti, plesa, kulturničkih društava. Ono što smo želeli za ovu priču 2 da unapredimo, odnosno na prošlu priču 1 2016. godine, jeste da sadržaj bude dosta duži, da bude 10 dana, dakle verovatno od 13. do 23. juna. Sad ću vam reći tematski šta su po danima sadržaji. Dakle, od rock maski do narodnog spektakla koji će imati. Ove godine headlineri će biti Van Gogh, Neverne bebe, Bjesovi i imamo i Dejana Cukića i Spori Ritam Band. Novina je da se u organizaciju priče uključuje sve više organizacije i udruženja od značaja za grad. To će se najbolje vidjeti drugog dana festivala kada će u okviru rock karnevala nastupiti Star Dance Studio i KUD Dule Milosavljević Žele, a pozvani su i KUD Abrašević, srednjoškolci i plesni studio Luna. Karnevalskom duhu festivala doprineći najmlađi koji će pokazati svoju kreativnost na maskembalu, čija tema će biti rock'n'roll. I sama ideja priče da se objedini Čačak, već za sljedeću godinu, namjera nam je da još infrastrukturno uključimo sve činioce koji su bitni za urbanu kulturu grada Čačka. Očekujemo da ćemo dobiti veći prostor, očekujemo da ćemo nosioce programa dobiti i sa strane, koji su stranci, ljudi koji privlače ne samo lokalno, ne samo nivo Srbije, nego i regionalno nivo Balkana. Posebna poslastica nas očekuje nekoliko dana pred festival, kada se očekuje dolazak i nastup teatra na Vasiljevski iz Sankt Petersburga. Cena ulaznice biće oko 1000 dinara, daleko ispod uobičajenih cena za njihov program, a sva sredstva biće uplaćena u humanitarne svrhe. Uspjeli smo da napravimo jedan mini festival teatra, znači od dva dana, jedan od najvećih
teatara u Rusiji i najpriznatiji u Rusiji, gde će 33 glumaca biti gost kod nas u Čačku, gde će doći sa dva šlepera opreme, gde će naš Dom kulture biti glavna prestolica za tako nešto. Organizatori su najavili vrhunski zvuk i videoprodukciju, dok je za kraj priče planiran veliki vatromet. Za organizaciju ovogodišnje priče grad je izdvojio 1,5 miliona dinara, a značajna sredstva obezbedit će sponzori. Na finalnom turniru odbojkaškog prvenstva Srbije za pionirke odbojkašice Čačanskog borca zauzele su treće mesto nakon što su u meču za bronzu savladale Ekonomac iz Kraljeva. Povodom ovog značajnog rezultata gradonačelnik Čačka Milun Todorović danas je organizovao prijem za bronzane odbojkašice i njihove trenere. Ni najteža grupa, ni susret sa zvezdom u polufinalu, ni okršaj za treće mesto sa devojkama iz Kraljevačkog Ekonomca nisu uplašili pionirke borca u borbi za medalju na finalnom turniru odbojkaškog prvenstva Srbije. Predvođene sjajnom Nađom Rakonjac i trenerima Dejanom Jevericom i Dušanom Simovićem, Čačanke su osvojile bronzu. Kako su istakle na prijemu koji je povodom ovog značajnog rezultata, za njih u svom kabinetu organizovao gradonačelnik, medalje rezultat sistematskog i predanog rada i želje za što bolji plasman u konkurenciji 12 najboljih ekipa u zemlji. Bile smo jako vredne i trudile smo se dosta i dolazile smo na treninge i borbom i željom smo došle do plasmana za polufinale. Igrale smo i dobile smo zvezdu, ali smo izgubili 3-0, ali za treće mesto smo se veoma potrudile protiv ekipe Ekonomac iz Kraljeva i došle smo do rezultata i dobile smo treće mesto i medalju bronzanu na državnom prvenstvu. Koliko je to veliki uspeh, govori to da nam je Odbojkaški savez dodelio, da kažem, organizaciju kadetskog finalnog turnira koji će biti održan u našem gradu četvrtak, petak i subotu. I to je velika čast i za naš klub, a i za sam grad da ugosti 12 najboljih ekipa u toj kategoriji. To su devojčice 2000 i to je 2001. godište. Mi ćemo se najbolji način potruditi da ta organizacija protekne u najboljem redu, a i igrama ćemo prezentovati klub na najbolji mogući način, a i sam grad. Odbojkašice borca dokazale su se kao najbolji sportski predstavnici Čačka, smatra gradonačelnik Milun Todorović, a grad će, kako je rekao, i dalje raditi na stvaranju što boljih uslova za treninge i pripreme za takmičenja, sa posebnim akcentom na ulaganje u razvoj ženskog sporta. Nadamo se da ćemo uskoro imati još jednu izuzetno prikladnu dvoranu za odbojku i kao što znate, pre nekoliko dana kada je bio predsednik Odbojkaškog saveza Srbije gospodin Zoran Gajić i ja smo dogovarali dva terena, jedan u školi u Preljini. Važno nam je da deca iz prigradskog i seoskog područja također se bave sportom, da budu uključena u sve selekcije, posebno ženske populacije. Muškarci se nekako i snađu, imaju jednostavno i više oblasti sportskih aktivnosti. Devojčice su tu poprilično ograničene i kroz odbojku, rukomet i neke druge sportove koji su devojčicama prihvatljivi. Želimo da razvijamo ženski sport što više. Trodnevni i završni turnir odbojkaškog prvenstva Srbije za pionirke održan je u Valjevu protekle sedmice u organizaciji ženskog odbojkaškog kluba Srbijanka 014. Završen je trijumfom pionirki Crvene zvezde, koje su u finalu bile bolje od vršnjakinja Panonije iz Bačke Palanke. Oko 1000 studenata visokih škola iz cele Srbije narednih 5 dana učestvovaće na tradicionalnoj Višijadi, sportskom takmičenju koje se ove godine održava u bugarskom letovalištu Sunčev Breg. Tradicionalno na Višijadu su sinoć krenuli i 47 studenata Visoke škole tehničkih strukovnih studija iz Čačka, gde će pored sportskih veština u šahu, košarci, odbojci i stonom tenisu snage odmeriti i u znanju. Čačanski studenti na Višijadi učestvuju više od 20 godina, a za razliku od prethodnih, finansijsku podršku je pored ove visokoškolske ustanove pružila i Čačanska lokalna samouprava. Višijada ima i edukativni karakter, jer u pauzama između mečeva studenti imaju priliku da prezentuju svoje stručne radove koje ocenjuju prisutni profesori. Na stazi Eljenu u Gornjoj Gorevnici juče je održana prva trka otvorenog šampionata Srbije u motokrosu Nagrada Čačka 2017. Učestvovalo je 56 takmičara iz Srbije, Bosne i Hercegovine, Makedonije i Slovenije, među kojima je najzvučnije ime svakako učesnik Dakar Elija Gabor Sagmajster. Nijaka kiša koja je u nekoliko navrata padala nije sprečila zaljubljenike u motokros da se okupe na legendarnoj stazi Eljen. Po tradiciji, sezona motokrosa u Srbiji počinje na stazi na kojoj se trke voze još od davne 1978. godine.
Sjajno pripremljena staza koja je pretrpela određene korekcije, pre svega zbog bezbednosti, dočekala je 56 vozača iz Srbije, Bosne i Hercegovine, Makedonije i Slovenije. Prvo ime svakako Gabor Sagmeister, koji je više od 20 godina učesnik trka na Jeljenu, a ove godine je posebno zadovoljan kvalitetom same staze. Svaka čast organizatorima i Automoto klubu Čačak i već koje je organizovao ovu trku i gradu Čačak, Termoradu, firmi koje su finansirale ovu trku, stvarno su napravili perfektnu stazu i jako dobro se osjećam. Ja sam tu sa 23. put, ako se dobro sećam, tako da ovakva staza nikad u životu nije bila spremljena. Nažalost, kiša je padala, to je motocross, to je malo interesantnije za gledaoce, malo je klizavo, ali je perfektno se osjećamo i ja mislim da će biti jako dobra trka. Organizator trke, Automoto sportski klub Čačak, nastupio sa 7 takmičara, uz već 5. godinu pojačanje iz Slovenije. Leopold Kropnik je i na ovoj trci nastupio u dresu čačanskog kluba. Kako je došlo do toga da voziš za Automoto sportski klub Čačak? Preko mog drugara iz Slovenije, mene je avio ovde i evo došli smo i sad smo ovde, 5. godina, 6. godina, vozim za Automoto klub Čačak. Ovo je legendarna staza ovde na Jeljenu. Kako ti se sviđa i kakva je konkurencija? Staza je puno dobra i konkurenca puno moćna, puno jaka konkurenca, tako da u redu sve no. Hoćemo li te i narednih godina gledati u dresu Automoto sportskog kluba Čačak? Normalno. Veliki broj takmičara, sjajno pripremljena staza i neizvesne trke. Dovoljno razloga za zadovoljstvo na licu predsjednika Automoto sportskog kluba Čačak, Slobodana Tanaskovića. Imamo 56 takmičara u 7 pojedinačnih takmičenja, voze se po 2 vožnje. Za sada je sve u redu, osim ove jedne povrede ovdje jednog takmičara iz Makedonije, ali nadam se će to proteći sve kako treba. Treba reći da je i ovogodišnja trka šampionata Srbije održana pod pokroviteljstvom grada Čačka. Lokalna samouprava je dala veliki doprinos u samoj organizaciji trke i uređenju staze. Trka na Jeljenu je prava promocija grada, smatra gradski većnik zadužen za sport Nemanja Trnavac, koji je zvanično otvorio jučerašnje takmičenje. Zaista kada smo došli pripremljeno sve kako treba, vidim da su organizatori i takmičari zadovoljni. Moram istaći da je lokalna samouprava prepoznala ovaj značaj ove tradicionalne manifestacije. Trudimo se da 40. hvala Bogu sljedeće godine koje će se održati trke budu u još boljem izdanju pripremljene. Prema tome, kao što sam i rekao malo pre, u bogatoj riznici sporta u gradu Čačku, moto sport zaista zauzima jedno značajno mesto i prepoznali smo entuzijazam i hrabrost ljudi koji se bave tim sportom u gradu Čačku. Jučerašnje 39. izdanje Trka na Jeljenu je proteklo u najboljem redu. Svakako pravi uvod u ono što nas očekuje naredne godine, jubilarno 40. izdanje. U sredu 17. maja mesna zajednica Palilula, učenici, nastavnici i direktori 6 osnovnih škola zajedno sa medicinskom školom organizuju 7. veliku biciklijadu za učenike i roditelje, ali i za sve zainteresovane građane. Start je u 11 časova ispred platoa osnovne škole dr. Dragiša Mišović i hotela Morava. Organizatori očekuju i do 1000 učesnika koji će uživati na svojim dvotočkašima u laganoj vožnji po najfrekventnijim gradskim saobraćajnicama. Naravno, skup će pratiti policija, sanitetsko vozilo i kamionet za transport. Svoje učešće najavili su i omladinski fudbalski klubovi. Organizatori biciklijade pozivaju sve Čačane da im se pridruže u rekreativnom, zabavnom i zdravom druženju. U vestima podaci o vremenu. U većem delu Srbije sutra toplo i pretežno sunčano, na zapadu i jugoistoku zemlje mestimično kiša ili kratkotrajni pljuskovi sa grmljavinom. Slično vreme i u Čačku uz najvišu temperaturu do 23 stepena. Sponzor vremenske prognoze – Kafa Uno. U većem delu Srbije sutra će biti toplo i pretežno sunčano, dok se ponegde ujutro u Vojvodini, a tokom dana na zapadu i jugoistoku zemlje, uz više oblačnosti mestimično očekuje kiša ili kratkotrajni pljuskovi sa grmljavinom, saopštio je Republički hidrometeorološki zavod. Duvaće slab do umeren vetar. Najniža temperatura biće od 8 do 14 stepeni, a najviša od 22 do 25 stepeni. U Čačku će sutra biti pretežno sunčano i toplo uz slab do umeren vetar, moguć kratkotrajan pljusak. Najniža temperatura biće oko 10 stepeni, a najviša 23 stepena. Prema prognozi vremena za narednih 7 dana, u sredu će na severu Srbije biti pretežno sunčano, a u ostalim krajevima promenljivo oblačno, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom.
U četvrtak i petak pretežno sunčano i toplo. U petak posle podne na jugoistoku, a od subote ponovo u većem delu promenljivo i nestabilno, sa češćom kratkotrajnom kišom, pljuskovima i grmljavinom. Osobama sa respiratornim i kardiovaskularnim tegobama se savjetuje izvestan oprez usled očekivane biometeorološke situacije. Meteoropatske reakcije moguće su u vidu pospanosti, promenljivog raspoloženja i glavobolje. Novo u Čataksiju. Besplatno nas pozovite na broj 0800-211-213 ili putem Vibera ili putem aplikacije Čataksi za Android telefone. Za broj ispred svih, Čataksi, vaš kućni prijatelj. Velika rasprodaja zbog renoviranja prodavnice Metalac u Gornjem Milanovcu kod crkve. Do 20% popusta na celokupan asortiman bele tehnike, malih kućnih aparata, televizora, računara i mobilnih telefona, šporeta na čvrsto gorivo, sudopera i bojlera Metalac. A na asortiman proizvoda Sigma čak do 40% popusta. Akcija traje do 20. maja. Zato pravac Metalac. U salonima nameštaja Matiz u Čačku i Gornjem Milanovcu. Do 12. juna kuhinje na popustu od 28%. Uz to vas svake subote očekuju akcije iznenađenja. Posjetite nas u Čačku, ulica Dragiše Miševića 148 i u Gornjem Milanovcu Rudnička 6. Matiz, osjeti razliku. Specijalni popust u Gorenje studiju u Čačku. 15. i 16. maja 10% niže cene za sve neakcijske artikle. Akcija se odnosi na sve vrste plaćanja. Vaš Gorenje studio, Stoje Tošić, 12B, Čačak. Vaš posao ne sme da stoji, zato smo tamo gde smo vam najpotrebniji. NLB na polju, krediti za poljoprivrednike. NLB banka. Na kraju vesti podsjećamo na informacije dana. Tri godine od katastrofalnih poplava u Čačku. Uloženi milioni u sanaciju šteta, procenjenih na blizu 2 milijarde. Verujte, uvijek se strahuje. Kao prvo ove kiše, sad ove majske ponovo i onda verovatno taj strah u nama mnogo veći nego što bi trebao. Izgradnja bedema na Bjelici biće završena po planu, uprkos nepovoljnim vremenskim prilikama. Otvorena međunarodna naučno-stručna konferencija povodom dana Tehničke škole u Požegi. Festival Pivo, Rok i Čačak ove godine na Gradskom trgu. Nastupaju Van Gogh, Neverne bebe, Dejan Cukić. U većem delu Srbije sutra toplo i pretežno sunčano, mogući i kratkotrajni pljuskovi, u Čačku do 23 stepena. Vesti su završene. Hvala vam na pažnji. Podsjećamo da nas možete pratiti i putem web stranice tvtelemark.rs i portala regionalnevesti.net. Doviđenja.